Predlog odluke o budžetu opštine Lebane, u okviru kojeg su kako prihodi, tako i rashodi planirani u iznosima od po 1,050 milijuna dinara, usvojen između ostalog na današnjoj sednici Skupštine. Okončani su radovi na osvetljavanju mosta koji spaja ulice dr. Jovana Kašikovića i Miloša Obilića u Leskovcu, za šta je iz budžeta grada izdvojena suma od 975.000 dinara. Javno preduzeće Dom iz Leskovca, dobitnik plakete Zlatne bonitetne izvrsnosti koju dodeljuje revizorska kuća kompani Vol Biznis za rezultate koji su postignuti u poslovanju u poslednje 3 godine. Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate Panoramu televizije Leskovac. Moje ime je Suzana Živković. Predlog odluke o budžetu opštine Lebane za 2024. godinu, u okviru kojeg su kako prihodi, tako i rashodi planirani u iznosima od po 1,050 milijuna dinara, usvojen je između ostalog na današnjoj sednici Skupštine. Izvršenje budžeta u prošloj godini je bilo 975.508.744 dinara, odnosno u visini planiranog, zbog čega je i odobreno povećanje budžeta za 2024. godinu za 8,3%. Sredstva od 99 miliona 500 hiljada dinara opredeljena su za funkcionisanje javnih preduzeća, 13 miliona za lokalni plan zapošljavanja, 88 miliona 650 hiljada dinara za dečji vrtić, a za osnovno i srednje obrazovanje suma od skoro 72 miliona dinara. Za oblast kulture i informisanja nešto više od 50 miliona 700 hiljada dinara, a za sport i omladinu 55 miliona. Socijalni dečja zaštita, to je pod 11, tu je u planu Centar za socijalni rad, iznosom od 24 miliona 178 hiljada dinara, Crveni krst 4,5 miliona dinara, tu su predviđena i udruženja koja konkurišu za sredstva kod opštine za realizaciju svojih projekata. Također tu su predviđene sredstva za jednokratne novčane pomoći, pomoći porodiljama, u novcu i paketima, prevoz đaka iz ugroženih socijalnih kategorija, pomoć izbjeglim i raseljenim licima, druge jednokratne pomoći za lečenje i težak materijalni položaj. Što se tiče samo prethodne godine, mi smo obezbedili preko 200 miliona u budžetu, izvršenju budžetu 975 miliona prošle godine, koje su došle sa viših nivoa vlasti. A to je spremnost za projekte, spremnost realizacije svih tih projekata, naravno ideje i vizije vođenja opštine Lebane i podrška državnog rukovodstva na sve te projekte. Kada je u pitanju poljoprivreda i ruralni razvoj, bit će izdvojeno 17 miliona 200 hiljada dinara, od čega će Paradise Fest, manifestacija koja je za vrlo kratko vreme učinila da opština Lebane postane prepoznatljiva širom zemlje, biti finansirana sredstvima u visini od 7,2 miliona dinara. Rasprava se je povela oko opredeljenih sredstava za oblast zdravstvene zaštite. Reč je o iznosu od 11,5 miliona dinara koji će biti iskorišćen za angažovanje lekara specijalista. Zadnji put kada sam bila odbornik od 2012. do 2016. Mislim da je ovaj iznos otprilike bio isti, 11,5 miliona, i smatram da je to malo. Dom zdravlja je jedna od institucija koja broji preko 200 zaposlenih ovog trenutka i gde je strahovito mnogo uloženo para, što kroz razne programe, Opportunity program, kroz program Vlade Republike Srbije, Ministarstva zdravlja. Onog momenta kad smo preuzeli dom zdravlja, govorim opet ispred upravnog odbora, doma zdravlja, kad smo preuzeli dom zdravlja, nije imalo ni sanitetskih vozila, ni opreme, ni rengen aparata, bio je problem i sa Centrom za hemodijalizu, sve to radi, i mislim da je Dom zdravlja jedna od institucija koja ovog trenutka ide u jednom stvarno dobrom pravcu. Zahvaljujući investicijama čija realizacija je u toku, ali i koje se očekuju u sklopu programa Skok u budućnost, izgled Lebana će do 2027. biti kompletno izmenjen. Već u aprilu, kako je najavljeno, uslediće otvaranje vizitorskog centra. Otvaranje vizitorskog centra, završni radovi su u toku. Što se tiče vremenskih uslova, to je par dana bilo kiše, pa je nedelju dana imamo neko kašnje što se tiče tih zemljanih radova. Inače, preko 90% centra je gotovo. Ja očekujem da u aprilu mesecu mi zvanično pustimo centar za posetioce u funkciji i otvorimo. Do 2027. godine
skok u budućnost, razvoj Lebana do Expo 2027. nećete prepoznati Leban. Pa ćemo, Bože moj, ko bio živ, zdrav, videti se 2027. da vidimo šta je urađeno u Lebanu za vreme ove vlasti. Data je saglasnost i na izveštaj Centra za socijalni rad Lebane za 2023. godinu. Prema rečima Dragana Cvetkovića, direktora ove ustanove, na evidenciji je 2520 korisnika ili 587 porodica. I ovaj broj je dosta manji u odnosu na prethodni period. Usvojeni su i financijski izveštaj za proteklu godinu, Doma kulture Radan, biblioteke Branko Radičević, Sportsko-rekreativnog centra Lebane i turističke organizacije Lebane. Okončani su radovi na osvetljavanju mosta koji spaja ulice doktora Jovana Kašikovića i Miloša Obilića u Leskovcu. Zašta je iz budžeta grada izdvojena suma od 975.000 dinara. Ulaganje u putne objekte i opremu jedan je od prioriteta lokalnog rukovodstva, pre svega zbog bezbednosti svih građana, a zahvaljujući ovoj investiciji i poslednji most u Leskovcu, koji nije bio adekvatno osvetljen, dobio je uličnu rasvetu. Preko mosta u ulici doktora Jovana Kašikovića prolazi veliki broj građana koji gravitiraju ka ustanovama u neposrednoj blizini, a Zavod za javno zdravlje, Dečji dispanzer, filijala Nacionalne službe za zapošljavanje i muzička škola Stanislav Binički samo su neki od njih. Isto tako, ova vrlo prometna saobraćajnica spaja jugoistočni deo grada sa severozapadnim, zbog čega je i značaj ove investicije višestruk. Osim te bezbedonosne funkcije koju će ova rasveta pre svega obavljati, treba da istaknemo i vizuelni efekat, jer mostovi su oličenja jednog grada, to su neki benchmarkovi u svakom gradu i Leskovački mostovi zaslužuju da konačno postanu svetle tačke u gradu. Podsećanja radi, grad Leskovac je 2019. godine izdvojio 2,7 miliona dinara za osvetljavanje mostova u ulici Dragana Tomića kod Hemijske škole i kod Zelene pijace. A ulična rasveta je postavljena i na mostovima nedaleko od Osmospratnice i osnovne škole Svetozar Marković. Nedavno okončani radovi u ulici doktora Jovana Kašikovića podrazumevali su postavljanje stubova na kojima se nalaze LED svetiljke, a posao je poveren preduzeću Lux iz Leskovca. Stubovi su od aluminijuma, konusni visine 7,7 metara na kojima su postavljene okrugle svetiljke sa LED izvorom svetlosti, a također i na samim vrhovima stubova postavljene su i ambijentalne svetiljke koje smo imali prilike, koje smo mogli da vidimo i u ulici Nova pored gradskog stadiona. Na ovom mestu u toku su i radovi na izgradnji gasovodne mreže u dužini od 7,7 km, a koji bi trebalo da budu završeni krajem tekuće godine. Vrednost radova je oko 450.000 evra, a investitor je Jugorosgas. Javno preduzeće Dom iz Leskovca dobitnik je plakete zlatne bonitetne izvrsnosti koju dodeljuje revizorska kuća Company Wall Business za rezultate koji su postignuti u poslovanju u poslednje tri godine. Rečeno je danas na konferenciji za medije organizovanoj ovim povodom u svečanoj sali grada. Kristalna plaketa je simbol transparentnog rada i posebnog prestiža koje je javno preduzeće Dom uspelo da ostvari, a koje dodeljuje revizorska kuća Company Wall Business iz Londona. Kako je rečeno, ocenjuje se rad javnih preduzeća sa teritorija Slovenije, Hrvatske, Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Leskovački dom je u jakoj konkurenciji osvojio ovo priznanje za odlične poslovne rezultate u periodu od 2021. do 2022. godine. Ovaj rezultat je sinergija rada i odnosa prema resursima sa kojima upravljamo, kao i razumevanje i podršci koju na ovom putu dobijemo od našeg osnivača grada Leskovca, i mi smo u obavezi da nastavimo sa uštedama i da ostvarujući veće prihode i dobit dajemo doprinos gradu da se više izdvajaju sredstva za obrazovanje, za omladinu, za stare, bolesne i za infrastrukturu koja je neophodna našem gradu.
jedna napomena da smo po prvi put možda u istoriji javnog preduzeća Dom unazad 20 godina za 2022. godinu platili u budžet grada 540.000 dinara dobiti iz redovnog poslovanja preduzeća za 2022. godinu, a uspešno smo prema finansijskim rezultatima završili i 2023. godinu sa opet iskazanim dobitom koji će biti verifikovan na osnovu nalaza revizije koja je u toku. U ovom periodu u domu su rešavani brojni problemi, počev od povećane brige o imovini, isplate zaostalih zarada zaposlenih, zatim prema dobavljačima poreskih obaveza, ali i za postupak racionalizacije. Rezultati koje je postiglo preduzeće Dom povoljno su uticali i na dalje poslovanje. Do ovog priznanja preduzeće je došlo nakon mnogo truda, stručnog i odgovornog pristupa u rešavanju velikog broja problema kojih je bilo, a nažalost i još uvek su prisutne i borimo se da uspešno prevazilazimo i u tekućem poslovanju probleme sa kojima se srećemo. Podsećanja radi, na šestomesečnom periodu poslovanja 2020. godine javno preduzeće Dom imalo iskazan gubitak u iznosu od 9,6 miliona dinara, nenaplaćene obaveze prema poreskim organima, dobavljačima, upošljenicima i drugim poslovnim partnerima u visokim iznosima. Dom svojim zaposlenima duguje samo 3 zaostale zarade, a obaveza ovog preduzeća i u budući će biti da pozitivno posluje i ostvaruje dobit koja će biti vraćena osnivaču, odnosno gradu Leskovcu, naglasio je Stojiljković. Danas je održana prva konstitutivna sednica stalne konferencije gradova i opština kojom je predsedavao Goran Cvetanović, predsednik ove organizacije i gradonačelnik Leskovca, saopštavaju iz njegovog kabineta. Sednica je održana u sedištu SKGO u Beogradu. Na današnjoj sednici konstituisano je predsedništvo SKGO, usvojen je izveštaj generalnog sekretara Nikole Tarbuka o radu za period od 14. novembra 2023. do 20. marta 2024. godine, kao i predlog o imenovanju članova odbora ove organizacije. Takođe, usvojen je izveštaj o sprovođenju akcionog plana za implementaciju strateškog plana SKGO i obavljena prezentacija sistema za elektronske sednice predsedništva. U saopštenju se podseća da je 29. novembra prošle godine na 51. skupštini SKGO izabran novi sastav predsedništva kada je Goran Cvetanović ponovo izabran za predsednika ove organizacije. U panorame saznaćete koji važan datum u kalendaru javnog zdravlja se obeležava danas 20. marta, kada počinje prijava članova Udruženja penzionera Leskovac za kupovinu ogreva na rate i kako nas vreme očekuje narednih dana. Karcinom dojke vodeća je maligna bolest u našoj zemlji kada je reč o obolevanju i umiranju žena, podsećaju stručnjaci na Nacionalni dan borbe protiv raka dojke, koji se obeležava danas u cilju naglašavanja važnosti preventivnih pregleda i ranog otkrivanja. Prema poslednjim podacima Instituta za javno zdravlje Srbije dr. Milan Jovanović Batut, u Republici Srbiji je registrovano 4.447 novoobolelih i 1.765 umrlih žena od raka dojke. Kada je u pitanju Jablanički okrug, prema poslednjim dostupnim podacima iz 2021. godine, registrovana je 121 novoobolela žena, a umrlo 45. Sekretar Leskovačkog udruženja obolelih od raka i osoba sa stomom hrast, Slađana Đorđević, ekonomista u penziji, imala je 42 godine kada je sasvim slučajno napipala kvržicu u predelu dojke. Imajući u vidu da je njena majka 2 godine pre toga obolela od karcinoma dojke, odmah je obavila neophodne preglede. Rezultati su, nažalost, potvrdili istu dijagnozu. Ja sam otišla, uradila mamografiju, odnela ponovo nalaz radiologu, pogledao i rekao je da ima nečeg sumnjivog, ali ajde možda da ponovimo za mesec dana. Ja sam mu samo rekla, majka mi je isto operisana, jel mogu ja da se javim sa ovim na onkologiju? Samo me pogledao i rekao, možeš.
Meni je odmah bilo jasno o čemu se radi. I prvo pitanje je zašto ja i zašto se to meni sada dešava, imala sam 42 godine. Znači, ono je puno snazi, u radosti, dete ove mlađe mi imalo 4 godine, stariji 14. Nakon toga usledila je operacija, a potom i iscrpljujući proces hemoterapija. Vrlo teško sam podnosila terapije, ali sve to završilo. Normalno, kosa je opala, periku sam nosila, ali ja to nisam pridavala važnost. Jedino mi je u svom tom, znači, najteže bilo ovog malog 4 godine, nisam mogla da ga podignem u ruke, jer nisam smela zbog operacije i to da nosim težinu nikakvu. I to mi je ovako najteže padalo, zagrlim ih kad sednemo, zagrle oni mene. Usvajanjem zdravih životnih navika, ishrane, fizičke aktivnosti, ali i uz veliku podršku porodice, Slađana je uspjela da dobije bitku sa ovom opakom bolešću. Naša sagovornica naglašava da je ipak najvažnije slušanje saveta lekara, ali i redovno obavljanje preventivnih pregleda. Samo pregled dojke. To je broj jedan. Znači, eto, ja sam sama napipala. Znači, nisam ja radila tad samo preglede, nisam ni znala o tome. Ali jednostavno, prilikom kupanja vi morate da proveravate. To je jedno pravilo. I što kaže, neko šesto čulo nešto vam kaže. Znači, poslušajte to svoje šesto čulo. Rak dojke je na trećem mjestu kao uzrok smrti kod žena od 45. do 64. godine, posle cerebrovaskularnih bolesti i ishemijske bolesti srca. Prema podacima registra za rak koji su nepublikovani u ovom trenutku, možemo reći da je na godišnjem nivou registrovano nešto ispod 4500 žena koje obole od raka dojke. Podaci Batuta pokazuju da se u periodu od 2013. do 2023. godine beleži smanjenje učestalosti od umiranja raka dojke u Srbiji za 16,8%, a u narednih 10 godina očekuje se smanjenje za još 20%. Udruženje penzionera Leskovac omogućilo je svojim članovima kupovinu drva i peleta za ogrev uz plaćanje na rate. Za razliku od prethodnih godina, povećan je broj mesečnih rata sa dosadašnjih 6 na 7, a veći i broj ponuda. Prijava počinje sutra, 21. marta, i trajaće do 12. aprila, a s obzirom na to da količina ove godine nije ograničena, postoji mogućnost proširenja ovog roka. Na osnovu ugovora o poslovno-tehničkoj saradnji koji je Fond PIO sklopio sa preduzećem Viktor Pelet, stariji sugrađani imaju mogućnost da i ove godine naprave ogrevno drvo ili pelet uz plaćanje na rate. Prijavu je moguće obaviti lično u Udruženju penzionera uz ličnu kartu i posljednji penzioni ček. Najviša cena je za ogrevno bukovo i hrastovo drvo prve klase u paleti od 1,8 metara kubnih koje iznosi 15.000 dinara. Drugu varijantu nam nude u mrežarskim vrećama, neređena, samo nabacana 10.000 po komadu po vreći. Treću varijantu nam nude ogrevno drvo metarsko i bukva i hrast. Četvrta varijanta je pele. Prvi put se udruženje bavi nabavkom peleta, jer su mnogi građani, mnogi penzioneri, mnoge njihove porodice prešle na ogrev peleta. Kada je u pitanju pelet, ovaj energent, u zavisnosti od vrste, nudi se po cenama od 30 i 34 dinara za kilogram. Druga povoljnost koja se odnosi na nabavku ogrevnog drveta, to je vreme isplate. Ranije smo imali na 6 mjesečnih rata, kad su bili u pitanju Srbije šume, ove godine sa peletom je dogovoreno na 7 mjesečnih rata. U odnosu na prethodne godine, sada količina nije ograničena. A sve zavisi od kreditne sposobnosti kupca. Kupac, odnosno naš penzioner, sklapa ugovor, poseban pojedinačni ugovor o kupoprodaji sa peletom. To je klasičan kredit. Znači, prodavac
i Republički fond PIO su sklopili poseban ugovor, tako da se na penziju kupca, našeg penzionera, preko PIO direktno sredstvo šalju prodavcu. Prodavac je u obavezi da za sve kupce ogrev obezbedi do 10. oktobra pre početka grejne sezone. Prilikom isporuke kupac ima mogućnost da podnese primedbe na kvalitet i količinu ogreva, a prodavac mora da reaguje u roku od 15 dana, dodaje naš sagovornik. U Narodnom muzeju u Leskovcu u toku je realizacija prolećne kampanje projekta koji podrazumeva istraživanje praistorijskog lokaliteta Svinjarička Čuka u selu Štulac kod Lebana, koji će trajati do 22. marta. Projekat se sprovodi u saradnji sa arheološkim institutima iz Beča i Beograda. Na istraživanju praistorijskog lokaliteta Svinjarička Čuka u selu Štulac kod Lebana u ime Austrijskog arheološkog instituta u Beču radit će doktorka Barbara Horeš, dok će za institut u Beogradu biti zadužen doktor Aleksandar Bulatović. Kada je u pitanju Leskovački narodni muzej, u projektu će učestvovati viši kustos Vladimir Stevanović, rukovodilac praistorijske zbirke. Tokom navedenog perioda stručnjaci iz navedenih institucija će raditi na obradi i dokumentaciji arheološkog materijala prikupljenog prethodnih godina tokom sistematskih arheoloških iskopavanja na lokalitetu Svinjarička Čuka. Dodatnom i daljom obradom ovog materijala predmeti i podaci dobijeni tokom arheoloških istraživanja će se naći u novim naučnim publikacijama i doneti novo svetlo u stručnoj i široj javnosti o životu u praistoriji unutar Leskovačke kotline, ali i centralnog Balkana. Također, cilj ovogodišnje kampanje je priprema za prezentaciju materijala sa lokaliteta široj javnosti u 2025. godini, koja je na nivou Republike Srbije predviđena za godinu arheologije. Narodni muzej u Leskovcu poziva sve mlade ljude od 14 do 19 godina da se priključe formiranju društva mladih muzealaca. Kako se dalje navodi u saopštenju, budući članovi ovog društva imaju mogućnost da u saradnji sa zaposlenima u ovoj ustanovi kulture kreiraju nove programe i aktivnosti namenjene mladima u vidu radionica, muzike, a bit će upoznati i sa kulturnim nasleđem i istorijom Leskovačkog kraja. Prilikom učlanjivanja također ostvaruju pravo na besplatnu članarinu kao i slobodan ulaz u sve muzejske objekte tokom cele godine, ističe se u saopštenju. Danas je iz budžeta grada Leskovca isplaćeno oko 10 miliona 280.509 dinara za zarade zaposlenima u Narodnoj biblioteci Radoje Domanović i Sportsko-rekreativnom centru Dubočica, saopštavaju iz kabineta gradonačelnika Leskovca Gorana Cvetanovića. Pored toga, za redovne troškove Leskovačkog kulturnog centra, zatim EPS-a, javno-komunalnog preduzeća Toplana, kao i za programske aktivnosti ove ustanove, isplaćeno je 1 038 000 dinara. Nacionalna služba za zapošljavanje obaveštava javnost da će preko banke Poštanska štedionica isplatiti redovnu i privremenu novčanu naknadu za mesec februar 2024. godine. Redovna novčana naknada za nezaposlena lica biće isplaćena sutra 21. marta, dok će privremena novčana naknada za lica koja žive na i izvan teritorije autonomne pokrajine Kosovo i Metohija biti isplaćena u petak 22. marta. Zbog radova na rehabilitaciji kolova za ulici Milana Momčilovića, koji će biti izvedeni 21. i 22. marta, javno preduzeće Urbanizam i izgradnja obaveštava sve učesnike u saobraćaju da se rukovode privremenom saobraćajnom signalizacijom za period izvođenja radova. I da pogledamo kakvo nas vreme očekuje sutra i narednih dana.
U četvrtak ujutru slab prizemni mraz, a ponegde se očekuje i slab mraz na 2 metra visine. Tokom dana pretežno sunčano uz malu do umerenu oblačnost, vetar slab i umeren, zapadni i severozapadni. Najniža temperatura od minus 2 do 5, a najviša od 15 do 19 stepeni. Relativno povoljna biometeorološka situacija za većinu hroničnih bolesnika. Opre se savjetuje osobama sa srčanim problemima. Kod osjetljivih osoba se mogu javiti glavobolja i poremećaj sna. U petak prolazno oblačenje koje će ponegde usloviti kratkotrajnu kišu ili pljusak, vetar slab do umeren, severozapadni, minimalna temperatura od 1 do 8, a maksimalna od 14 do 18 stepeni. U subotu promenljivo sa dužim sunčanim intervalima i toplo, tek ponegde u brdsko-planinskim predelima kratkotrajna slaba kiša, pretežno sunčano i toplo vreme. Vetar slab i umeren, južni i jugoistočni, najniža temperatura od 2 do 9, a najviša dnevna od 17 do 21 stepen. Da se još jednom podsjetimo najvažnijih naslova koji su obeležili današnji dan. Predlog odluke o budžetu opštine Lebane, u okviru kojeg su kako prihodi, tako i rashodi planirani u iznosima od po 1,050 milijuna dinara, usvojen između ostalog na današnjoj sednici Skupštine. Okončani su radovi na osvetljavanju mosta koji spaja ulice dr. Jovana Kašikovića i Miloša Obilića u Leskovcu, za šta je iz budžeta grada izdvojena suma od 975.000 dinara. Javno preduzeće Dom iz Leskovca, dobitnik plakete Zlatne bonitetne izvrsnosti koju dodeljuje revizorska kuća kompani Vol Biznis za rezultate koji su postignuti u poslovanju u poslednje 3 godine. Ove i druge informacije možete pogledati i pročitati na našem sajtu koji se nalazi na adresi www.tvl.rs. Bilo je ovo sve što smo vam pripremili, poštovani gledaoci, za večerašnje izdanje Panorame televizije Leskovac. Hvala na pažnji i prijatno veče.